Veče humora i satire biće održano u četvrtak 25. jula u 19:00 u biblioteci na štrandu ispod Mosta Slobode. Posetioci će imati priliku da uživaju u razgovoru sa Bojanom Ljubenovićem, književnikom, dečijim piscem, aforističarem. Ljubenović je rođen 1972. godine u Beogradu, autor je više knjiga, trenutno uređuje rubriku Trn u večernjim novostima.